Broj pozitivnih u odnosu na broj pregledanih pacijenata u sremskim COVID ambulantama već je premašio polovinu. Lekari u šidskoj COVID ambulanti kažu da se svakodnevno pregleda oko 200 pacijenata, što je mnogo više u odnosu na period pre novogodišnjih praznika. Današnja situacija je takva da prosto COVID ne bira. Mnogo se i dece javlja, mnogo pedijatrijske populacije, pa čak i populacije koja spada u neonatologiju. Situacija je slična i u ostalim COVID ambulantama u Sremu. U Sremskoj Mitrovici, koja je inače prva po broju vakcinisanih građana, također se beleži nepovoljna epidemiološka situacija. Ovo je, ja mislim, najveći broj pozitivnih, ne mislim nego znam, najveći broj pozitivnih lica u toku jednog dana od početka pandemije, znači od marta meseca 2020. godine. Mogu reći da je uglavnom sad dominiraju radno sposobno stanovništvo i mlađa populacija u odnosu na ovu stariju populaciju i broj hospitalizacija je ili jedna ili nijedna u toku dana, što je dobro s te strane, znači da nisu teški slučajevi. Ono što je utešno u ovakvoj situaciji je da je klinička slika ovog soja virusa daleko blaža i da je manji broj hospitalizovanih pacijenata u odnosu na broj sa početka epidemije.